Udruženje potomaka ratnika 1912-1920 Požarevac organizuje put u Staru Rašku, Milunki u pohode od 9. do 10. septembra 2017. godine. Programski planirana poseta Staroj Raški oblasti srpske državnosti podrazumeva obilazak Starog Rasa sa svojim srednjovekovnim manastirima, kao i rodni kraj srpske heroine Milunke Savić i njenom spomeniku u Jošaničkoj banji. Shodno značaju predložen je program putovanja. Subota 9. septembra 2017. godine, preko Kragujevca i Kraljeva u manastir Žiču, manastir Studenica, smeštaj i kraći odmor u Raškoj, nastavak puta Starom Rasu, manastir Sopoćane, manastir u Đurđevi stupovi i Petrovoj crkvi, kraći odmor u Novom Pazaru, manastir u Gradac, odlazak u Jošaničku banju, Milunki Savić na spomenik. Kontakt telefoni blagajnika Ranka Petruševska 063-807-1550, Lepa Jovanović 065-521-3400, Izvršni odbor Udruženja potomaka ratnika 1912-1920 Požarevac.